Finansiranje političkih partija je veoma netransparentno i dva glavna problema su, prema riječima Milice Kovačević iz Centra za demokratsku tranziciju, zloupotreba javnih resursa za izbornu kampanju i različiti interesi koji utiču na ishod izbora kroz finansiranje kampanje. Uloga bavljenja ovim je dodijeljeno Agenciji za sprečavanje korupcije, koja još uvijek nije nam saopštila, još uvijek ne znamo šta su sve uradili, međutim iz onoga što se sad vidi, vidimo malo rezultata, vidimo da transparentnost finansiranja političkih partija nije popravljena, vidimo da je kampanja koštala znatno više od onoga što su partije i prijavile i ne vidimo bavljenje tim suštinskim problemima, vidimo bavljenje nekakvom površinom. U cilju borbe protiv korupcije na lokalnom nivou Centar za građansko obrazovanje sprovodi projekat pod nazivom Misli lokalno, djeluj lokalno. Ova tribina je prema riječima Damira Nikočevića dodatni podstrek za njih u cilju otvorenog razgovora o korupciji. Mislim da bi se trebalo poboljšati saradnje između organizacija civilnog društva i prije svega lokalnih samouprava, da tu treba da postoje određeni sinergetski efekat kako bi se zajedno sve one inicijative koje dolaze od strane nevladinih organizacija institucionalizovale i na neki način dobili svoj oblik koji je kasnije mnogo lakše primijeniti i na sve sfere kojima se sve nevladine organizacije institucije bave. Glavna pitanja kada je u pitanju korupcija, smatra Stevo Muk iz Instituta Alternativa koja se trebaju postaviti lokalnim i javnim upravama, je gdje se i kako troše budžetska sredstva te kako se sklapaju komercijalni poslovi između lokalne samouprave i javnih preduzeća. Ukazali smo također na značaj onoga što je lokalni NVO sektor, što su građani i naravno i oni ljudi koji su zaposleni u samom javnom sektoru, koji su često u prilici da sami svjedoče korupciji, odnosno nezakonitostima i nepravilnostima u radu drugih službenika i institucija u kojima rade. Smatramo da samo u toj sinergiji, naravno uključujući lokalne medije i istraživačke medije uopšte, može se napraviti taj dovoljan pritisak prema javnim institucijama da rade svoj posao. Tribina je sastavni dio projekta Otvoreno o korupciji koji organizuje nevladina organizacija Aktivna zona.